Dobro večer, poštovani gledalci. Ovo su novosti K3 televizije. Ja sam Branko Dakić. Na početku najvažnije vijesti. Predsjedništvo BiH propalo kao politički organ. Svojim nefunkcionisanjem ruše ustav, poručio Milorad Dodik. Na infuziji završilo 18 osnovaca iz Prijedora. Vratili se sa Jahorine. Prihvaćeno povećanje plata od 10% za zaposlene u oblasti obrazovanja, nauke, kulture i pravosuđa, javnih službi i zdravstva. Sindikat uprave ovaj prijedlog jednoglasno odbio. 17. maja vanredna sjednica Skupštine Banja Luke u vezi sa novim cjenovnikom o javnom prevozu. Vrijeme sutra, sunčano i toplo, temperatura do 26 stepeni. Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija su na strani muslimana jer prihvataju obraćanje Šefika Džaferovića da se bez saglasnosti predsjedništva BiH obrati Savjetu bezbjednosti UN-a. Rekao je ovo Milorad Dodik, srpski član predsjedništva BiH. Ponovio je da Christian Schmidt nema legitimitet da bude visoki predstavnik jer ga nije potvrdio Savjet bezbjednosti, te je istakao da je Republika Srpska uputila svoj izvještaj zemljama članicama Savjeta bezbjednosti UN-a. Odlazak i obraćanje bošnjačkog člana predsjedništva Šefika Džaferovića na sjednici Savjeta bezbjednosti nema smisla bez odluke predsjedništva, rekao je ovo srpski član Milorad Dodik, dodajući da po ustavu i pravilima predsjedništvo odobrava obraćanje na međunarodnim institucijama i usaglašava stavove. Na ovaj put želim da kažem da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine propalo kao organ, da ono ne funkcioniše, da se uporno zloupotrebljavaju poslovničke procedure. Ako već ide, onda je bila praksa da se, poslovnička praksa to govori, da se obezbedi zajednička utvrđivanje stavova iznad kojih su obično išli. Ovaj put je zloupotreba svega, zloupotreba procedura. Vidimo da je to urađeno u saradnji sa nekim zapadnim zemljama. Indikativno je da je State Department danas pričao o tome pohvalno. Gospodin Šole, koji je pomoćnik državnog sekretara, je govorio kako se raduje dolasku Džaferovića. Dodik je rekao da su SAD i Velika Britanija na strani Bošnjaka u BiH, te dodao kako će Džaferović iznositi samo stavove protiv Republike Srpske. Ja sam se obraćajući članicama Savjeta bezbednosti o tim elementima rekao da gospodin Džaferović i njegovi ljudi tamo koji dođu nisu legitimni u ime Bosne i Hercegovine, da će oni iznositi samo svoje lične stavove, da to nisu stavovi Bosne i Hercegovine, da kao takve ne bi trebalo da se prihvate i prime, jer oni nisu stavovi Bosne i Hercegovine. Ako on to učine i prime, a onda su sami doprinijeli na najvišem svjetskom nivou da se Bosna i Hercegovina nepovratno kreće ka raspadu. Istakao je da je apsurdno da Savjet bezbjednosti razmatra izvještaj Christiana Schmidta, te dodao kako su zamolili rusku stranu da izloži izvještaj vlade Srpske. I ruska strana to već 28. put čini da upozna sve članice Savjeta bezbjednosti sa izvještajem koji dostavlja vlada Republike Srpske. Naravno, u ovom vremenu opšte hajke na Rusiju, osuda zbog navodne rata u samoj Ukrajini, odnosno zbog rata u Ukrajini, mnogi će pokušati da to tretiraju kao neko loše ponašanje. Ja ću samo reći da je to uobičajeno i da smo mi bili primorani da na ovaj način istina koju mi ovdje i naš stav koji mi saopštavamo dođe do Savjeta bezbednosti. Dodik je rekao da je pisao i generalnom sekretaru UN-a, navodeći da je uzrok svih problema u BiH međunarodni faktor. Koji se uključio u Ujedinjene nacije, Guterešu, koji se uključio u tu jednu farsu oko visokog predstavnika, dostavljajući na lažni izvještaj lažnog čovjeka, lažnog visokog predstavnika, tvrdeći da on to dostavlja zato što neke članice Savjeta bezbednosti ne prihvataju gospodina Schmidta za visokog predstavnika, a istina je da taj Savjet bezbednosti uopšte nije imenovao toga, to lice, nema visokog predstavnika. Apsurd da to Savjet bezbednosti, pored činjenice da nije imenovao Schmidta, sada navodno prihvata da taj njegov izvještaj nešto razmatraju. Dodik je poručio da se Srpska zalaže za slovo Daytona onako kako je napisan. Podsjećamo, u Njujorku će sutra biti održana sjednica Savjeta bezbjednosti UN-a o situaciji u BiH.
Predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić rekao je da je očigledno da se nakon ukrajinske krize pokušava napraviti remake stereotipa iz 1992. godine, da se Srbima ne smije dozvoliti da se čuje njihov glas i da se istina ne smije saznati. On je naveo da trenutno postoji blokada u institucijama koje bi trebalo da čuvaju svjetski mir i bezbjednost, a koje samo sada čuvaju jednostrana mišljenja članova predsjedništva BiH Šefika Džaferovića Željka Komšića i lobija oko lidera SDA Bakira Izetbegovića. Mi iz Republike Srpske moramo da pronađemo kanale da se naše mišljenje čuje dalje, da ga ne saopštavamo samo svojoj javnosti, nego moramo da otvorimo kanale po čitavom svijetu, kanale komunikacije koji će ovu nespornu istinu učiniti dostupnom svim zemljama i njihovim građanima u svijetu, temeljeći se na čuvanju Dejtonskog sporazuma i zalaganju za mir i ravnopravnost, poručuje Stevandić u izjavi za SRN-u. A poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine Nenad Nešić istakao je da je namjera političkog Sarajeva da se ne čuje glas Republike Srpske u Savjetu bezbjednosti UN-a i da se nanese što veća šteta Republici Srpskoj. Nešić je rekao za SRN-u da će obraćanje predsjedavajućeg predsjedništva Šefika Džaferovića na sjednici Savjeta bezbjednosti nanijeti štetu i Republici Srpskoj i cijeloj BiH, naglasivši da je očigledno da je bošnjačka politička elita potpuno preuzela spoljnu politiku BiH i da time krši Ustav Bosne i Hercegovine. On je podsjetio da se spoljna politika BiH vodi konsenzusom, s obzirom na to da u predsjedništvu BiH nema usaglašenu platformu za nastupanje Šefika Džaferovića u Savjetu bezbjednosti, jasno je da se ruši Ustav BiH, a samim tim i Bosna i Hercegovina kao država, rekao je Nešić. Više desetina učenika prijedorskih osnovnih škola razboljelo se tokom boravka na ekskurziji na Jahorini. U Prijedor su se vratili sinoć, dan prije planiranog završetka ekskurzije. Svi učenici bili su smješteni u hotelu Nebojša. U hotel je danas upućena inspekcija Ministarstva prosvjete i stručnjaci Instituta za zdravlje kako bi otkrili uzroke trovanja. Učenicima petih razreda osnovne škole Petar Kočić iz Prijedora ekskurzija na Jahorini bila je sve samo ne lijepo iskustvo. Od 91 učenika kod 42 javile su se stomačne tegobe uz povraćanje i druge simptome. Tokom noći između nedjelje i ponedjeljka 18 učenika je autima prevezeno na infuziju u Pale. Slična situacija desila se i učenicima osnovne škole Branko Ćopić koji su na Jahorini bili prošle sedmice. Svi su bili smješteni u hotelu Nebojša. Zašto niko nije reagovao nakon prvog slučaja, ostaje da se istraži. Roditelji ne kriju ogorčenje i pozivaju na odgovornost. Djeca nisu imala kod sebe telefone, tek jutro su dobili telefone, ona je sinoć povraćala jednom, ona je dobro, drugarice su joj malo lošije prošle, išle su i na Pale, infuzija, ona u ne znam kakvom stanju, kaže da je sine. Gladna sam, nismo ništa jele. Mada doktori valjda nisu. Nisu doktor ništa dali da sjede, pile smo vodu, čajeve. Od juče, od večere, sinoć. Večera je bila u 7-8 sati, oni ništa nisu jeli, pili tako moje, tako svi. Tražimo isto odgovornost i od agencije, a i samim tim i ostale nadležne sve službe koje su Republike Srpske da se ustanovi šta je u pitanju i šta se to desilo sa djecom. Jer evo po drugi put, znači iz Prijedora škola koja ide, znači imamo saznanje da je tu bila i Desanka Maksimović i oni su imali problema. Zašto se to zataškalo? Zašto to već nije riješeno i zašto pored svega toga su naša djeca poslana. Direktorica osnovne škole Petar Kočić iz Prijedora Gorana Bosančić potvrdila je da se sa ekskurzije vratilo 42 djece sa simptomima stomačnog virusa. Bježeći od novinarskih ekipa poručila je da su to vanredne okolnosti, te da nije upoznata da se protekle sedmice desio sličan scenarij sa đacima osnovne škole Branko Ćopić. A nakon toga uslijedila je rasprava sa ogorčenim roditeljima. Ovdje da mediji svi čuju da vi potvrđujete neku stvar da to nije to. Jer svi jedna se škola vratila sa istim problemima, sa Jahorne i sve djeca imaju... Ne znamo čemu pričate, poštovani. Ne znate. Pa kako sve jedna škola, Desanka Maksimović prije dvije sedmice vratila se... Jeste, sa istim problemom. Ali šta to ima s nama? Kako nema? Pa u isti hotel šaljete djeca. Idu na isto mjesto. Povodom ovog slučaja oglasili su se i iz resornog ministarstva. U hotel Nebojša danas je upućena inspekcija Ministarstva prosvjete i stručnjaci Instituta za zdravlje. Ono što smo mi odmah postupili jeste da smo kontaktirali inspektorat Republike Srpske koji je izašao na teren već jutros i očekujemo do kraja dana ili sutra ujutru da ćemo imati jasne pokazatelje zašto je došlo
od određenih zdravstvenih tegoba, da li je u pitanju bila hrana ili nešto drugo, uglavnom dobit ćemo i zvanične nalaze nadležnih inspekcija. Podsjećamo, učenici petog razreda su u subotu 7. maja otputovali u školu u prirodi na Jahorini. Prvi simptomi kod djece, stomačne tegobe i povraćanje, javili su se nakon 24 časa boravka, u nedjelju 8. maja. U agenciji Kompas Tours, koja je vodila osnovce iz Prijedora na Jahorinu, potvrdili su da će roditeljima biti vraćen dio novca zbog prekinutog izleta. Potvrđeno je da je tržišna inspekcija kontrolisala i agenciju, ali da nije pronađeno ništa negativno u njihovom radu. Predstavnici nekoliko sindikata i resornih ministara potpisali su danas odluke kojim se povećava cijena rada sa 100 na 110 maraka, što znači povećanje plate za 10%. Nova cijena rada za zaposlene u javnom sektoru povećava se sa 100 maraka na 110 maraka, što će značiti povećanje plata od 10% za zaposlene u oblasti obrazovanja, nauke, kulture, pravosuđa, uprave, javnih službi i zdravstva, a novi obračun plata primjenjivaće se već od ovog mjeseca. Novu cijenu rada u ime zaposlenih u pravosuđu potpisali su ministar pravde Anton Kasipović i predsjednik sindikata pravosuđa Siniša Petrović. Ono što je također važno da istaknem ispred našeg sindikata jeste da mi smo imali zahtjev za posebno iskazivanje naknade za topli obrok i regres, da sa ovim povećanjem plata ta priča nije završena, to nije gotovo i to još uvijek nije riješeno. Ono što ćemo mi uraditi i što očekujemo i dalje i od ministra, ali i od vlade, da se to pitanje što prije riješi. Znam da cijene i troškovi života idu mnogo brže i nadam se da ćemo u nekom bliskom budućem vremenu naći još dodatnih mogućnosti da intervenišemo i da ljudi i u ovoj, kao i u svim drugim oblastima u Republici Srpskoj, lakše podnose troškove života. Odluka o povećanju cijene rada potpisana je i između Sindikata obrazovanja, nauke i kulture i predstavnika resornih ministarstava. U ovoj situaciji nastavljamo da poboljšavamo materijalni i socijalni status radnika zaposlenih u oblasti obrazovanja, nauke i kulture, ali vidimo da zadnjih nekoliko mjeseci inflacija praktično je učinila da ta povećanja budu i zanemariva. U narednom periodu očekujemo da budu ispunjeni naši zahtjevi u vezi ujednačavanja platnih koeficijenata sa ostalim korisnicima budžeta i da posebno iskažemo naknade za topli obrok i regres na već postojeće stanje, odnosno na već postojeće koeficijente. Imamo uvjeravanje iz vlade i naših resornih ministarstava da će vrlo intenzivno raditi na tome. Sa ovim povećanjem cijene rada povećavamo za 10% plate svim zaposlenim u oblasti obrazovanja, nauke i kulture, što je veliki rezultat i ministarstava resornih, vlade Republike Srpske u cijelosti, koja prepoznaje zašto je važno da u resoru obrazovanja i kulture u oblastima djelovanja moramo da poštujemo svačiji rad. Uvećanje plata budžetlijama za 10% rezultat je nedavnog sastanka sindikalne delegacije predvođene Ranko Mišić i predsjednika vlade Radovana Viškovića, koji je tada rekao da fond za plate u budžetu iznosi 850 miliona maraka i da bi na godišnjem nivou ovo povećanje iznosilo 86 miliona maraka. Ali nisu svi sindikalci pristali na ovakva povećanja. Sindikat uprave ovaj prijedlog jednoglasno je odbio i dalje ne odustaje od zahtjeva za isplatu toplog obroka i regresa. Predsjednik sindikata uprave Božo Marić rekao je da su ponudu vlade odbili jer ne žele da daju legitimitet povećanju plata koje bi za određene sektore bile nejednake, to jeste gdje bi čistačica imala povećanje od 60, a pomoćnik ministra za više od 300 maraka. Zašto smo to odbili? Iz prostog razloga jer je to jednostrana odluka vlade. Vlada je to već 28. aprila svojim zaključkom utvrdila da će ta cijena rada iznositi 110 konvertibilnih maraka i vlada na taj način ubija socijalni dijalog, jer mi apsolutno se nismo raspravljali o toj i dogovarali sa njima o toj cijeni rada, već jednostavno postoje grupacije sindikata koje na svaki prijedlog vlade kažu hvala, mi smo baš to tražili. A imate slučaj da je srpski član predsjedništva pred 3 mjeseca najavio povećanje 10% plata i da je tako i realizovano zahvaljujući 17. ministarstvu vlade Republike Srpske, koje je nastanjeno u Srpskoj 32.
Sindikat uprave je krajem aprila uputio inicijativu za pokretanje interpelacije, smatrajući da će sa sumom novca predviđenom za povećanje plata od 10% moći vratiti topli obrok i regres zaposlenima u javnom sektoru. Vlada Republike Srpske punih 8 godina od 2014. godine nije povećavala cijenu rada i nije zaključivala sporazume o iznosu cijene rada, iako je to njena zakonska obaveza, ali oni su ovom modelu pristupili dan pre nego što je 5 sindikata u Narodnu skupštinu uputilo interpelaciju da se za 54.118 zaposlenih vrati pravo na posebno iskazivanje naknada za topli obrok i regres, što mi smatramo da je mnogo ispravnije i mnogo pravičnije u ovom dijelu. Rekao je da u ovakvoj odluci sindikat uprave nije usamljen, te da će doći do razdvajanja onih koji su za povećanje plata i onih koji služe da bi, kako je Marić istakao, stavili svoju verifikaciju na svaku političku odluku. Naglasio je i da kada vlada bude odbacila njihove zahtjeve o toplom obroku i regresu, mogu se očekivati i masovniji protesti. A Vrhovni sud Republike Srpske ponovo je ukinuo presudu pedofilu Draganu B. iz Laktaša, kome je osuđen na 17 godina zatvora zbog obljube tri djevojčice mlađe od 15 godina. Postupak je vraćen Okružnom sudu u Banja Luci, gdje će se ponovo suditi. Slučaj pedofila iz Laktaša Dragana B. jedan je od najtežih slučajeva pedofilije otkriven do danas u Republici Srpskoj. Žrtve pedofila bile su sestre rođene 2005., 2007. i 2008. godine. Osim što je seksualno zlostavljao djevojčice, pedofil je istovremeno bio i u ljubavnoj vezi sa njihovom majkom, protiv koje se vodio odvojen postupak zbog sumnje da je pred kćerkama imala seksualne odnose sa Draganom B. U Vrhovnom sudu Republike Srpske potvrdili su informaciju objasnivši da je presuda ukinuta jer je uvažena žalba odbrane zbog pogrešno utvrđenog činjeničnog stanja. Dragan B. je prvom presudom bio osuđen na 19 godina zatvora, a tada se kao žrtva seksualnog zlostavljanja navodila i četvrta najmlađa sestra koja je 2013. godište. Nakon ukidanja te presude, tužilaštvo je odustalo od gonjenja Dragana B. za najmlađu žrtvu, a razlog je bio to što istražiocima i psiholozima nije mogla dati informacije o krivičnom dijelu. Na vanrednoj sjednici Skupštine grada Banja Luka, koja će biti održana 17. maja, raspravljat će se o problemima prevoznika gradskog i prigradskog saobraćaja, koji već danima unazad na nekoliko minuta obustavljaju saobraćaj tražeći izmjene cjenovnika karata. Predstavnici grada nisu saglasni o određenim odlukama, a konačna rješenja o ovom pitanju bit će poznata nakon Skupštine. Davanje saglasnosti na cjenovni karata gradskog i prigradskog prijevoza jedna je od tema vanredne sjednice Skupštine grada Banja Luka, o kojoj je predsjednik parlamenta Mladen Ilić rekao da će narednih dana održati sastanke u vezi sa predloženim materijalom za javni prijevoz, ali da nisu spremni da podrže odluke koje se tiču poskupljenja. Nismo spremni da podržimo odluku koja bi značila da građani plaćaju skuplje mjesečne karte. Pokušat ćemo da djelujemo ili amandmanski ili naravno saglasnost i dogovor sa gradonačelnikom na samu odluku i da nađemo najbolje moguće rješenje. Smatramo da budžet grada Banja Luka ima dovoljno sredstava da subvencioniše javni prijevoz. Na taj način mislim da se može ići u tom pravcu. Koliki je to iznos i naravno nadati se da taj vremenski period bude što kraći, odnosno da te cijene koje su zaista jako visoke sada nađu se negdje na nižim granicama, na taj način da i prijevoznici steknu normalnije i kvalitetnije uslove za funkcionisanje. Gradonačelnik je podsjetio da za javni prijevoz neće biti poskupljenja karata od 25% koliko su tražili, nego od 15% kada je riječ o cjenovniku koji grad preuzima na sebe. Kad se analizira poskupljenje goriva, kilometre koje prelaze i sva analiza tržišta, istu tu analizu smo dobili i mi da je taj njihov zahtjev realan. Ali naravno se mi moramo boriti za bolje. Pa smo iskoristili autoritet grada, građane, javnosti, pa rekli 15%. I njih rekli, ako to nećete, ja sam rekao, ja kao gradonačelnik neću predložiti tu tačku dnevnog reda. E onda smo se tu i borili. I došli do ovih rješenja. A onda sam tražio kao gradonačelnik da mi se izračuna koliko para košta da preuzmemo sve ove kategorije koje možemo. Došli smo do iznosa mjesečnog 100-150 hiljada, isto subvencija. Ali maksimalistički pristup bi značio 250 hiljada. I nemamo tih sredstava. Nadam se da možemo reći da nemamo tih sredstava. Nadam se da mogu da kažem da bismo imali ta sredstva, da nam nisu uzeli porez na nepokretnost i sve druge izvorne prihode. To su istine. Ali sam ponosan što 90% poskupljenja opet preuzmemo na sebe. Usvajanje cjenovnika ne znači poskupljenje.
Usvajanje cenovnika je preduslov da grad preuzme na sebe. Imenovanje upravnih odbora u gradskim preduzećima još jednom će biti tema rasprave na vanrednoj sjednici Skupštine grada Banja Luka, čije je funkcionisanje bez zvanične odluke parlamenta već sada u ozbiljnim problemima, istakao je predsjednik Mladen Ilić. Jedna od tema vanredne sjednice biće i akcioni plan sufinansiranja omladinskih aktivnosti u ovoj godini. Doboj je primjer suživota, tolerancije i multietničnosti u BiH. Još jednom je ovo ponovljeno na sastanku gradonačelnika Doboja Borisa Jerinića i reis uleme islamske zajednice u BiH Huseina Efendije Kavazovića, koji je posjetio ovu lokalnu zajednicu. Gradonačelnik Doboja Boris Jerinić poručio je nakon razgovora sa poglavarom islamske zajednice u BiH Huseinom Kavazovićem da je ova lokalna zajednica multietnična, otvorena za sve, te da njeguje dobre odnose sa svim vjerskim zajednicama, uključujući islamsku. Različitosti su te koje trebaju narode da spajaju. To je pokazatelj u gradu Doboju. Svaki čovjek je bogatiji što zna više o drugom i drugačijem. Grad Doboje je multietnički grad, grad otvoren za sve. Grad ljudi sa velikim srcem i u grad Doboj svi ljudi su dobro došli i naravno mi koji živimo tu želimo da njegujemo taj mir, da imamo tu stabilnost. To je nešto što je najbitnije u ova bremenita i teška vremena. Šta nama to znači? To da ćemo 10. maj 2022. upamtiti, zapamtiti i očekivati novu posjetu, da pokažemo da grad Doboj je grad svih ljudi i da se mi osjećamo ljudi svoji na svome. Zadovoljan saradnjom islamske zajednice Doboj i lokalne vlasti je i poglavar islamske zajednice u BiH Husein Efendija Kavazović. Moram istaći svoje veliko zadovoljstvo da su odnosi, dakle, sa islamskom zajednicom dobri, da mi u tom dijelu, hvala dragom Bogu, nemamo nekih velikih problema i da se oni uzajamno rješavaju, dakle, i one sitne stvari koje imamo rješavaju se, dakle, uz puno razumijevanja i vlasti u ovom gradu. Sastanku su prisustvovali i poslanik u predstavničkom domu parlamenta BiH Obren Petrović, zenički muftija Mevludin Efendija Dizdarević i glavni imam medžlisa islamske zajednice Doboj Ibrahim Efendija Halilović. A u istočnom Sarajevu danas je održana javna rasprava o nacrtima zakona o osnovnom vaspitanju i obrazovanju i o izmjenama i dopunama zakona o predškolskom vaspitanju. Predviđeno je više izmjena s ciljem poboljšanja rada ovih ustanova, vrednovanje kvaliteta rada škola i dofinansiranje standarda rada za sve nastavničke profesije. 2017. godine donesen je zakon o osnovnom obrazovanju i svake godine vršene su njegove izmjene i dopune, zbog čega je odlučeno da se donese novi zakon. Nacrtima zakona o osnovnom vaspitanju i obrazovanju, izmjenama i dopunama zakona o predškolskom vaspitanju i obrazovanju, mijenja se način stručnog usavršavanja vaspitno-obrazovnih radnika. Vlada Republike Srpske donijela akcioni plan za reformu obrazovanja kroz koji također imamo definisana neka nova rješenja i zbog svega toga bili smo u obavezi da donesemo novi zakon. Kroz ovaj novi zakon definišemo drugačiji način stručnog usavršavanja vaspitno-obrazovnih radnika, detaljnije definišemo vrednovanje kvaliteta rada škola, definišemo standarde rada za sve nastavničke profesije i za nastavnike i za stručne saradnike. Pitanje baletskog obrazovanja detaljnije se definiše, proširi na djelatnost u okviru osnovnih škola je posebno interesantna, znači imamo učeničke zadruge koje se detaljnije definišu, odnosno rad učeničkih zadruga. Vršilac dužnosti direktora Dječjeg centra Bubamara Pale Vanja Jugović kaže da postojeći zakon o predškolskom vaspitanju ima nedostataka i da određeni članovi zakona nisu decidno riješeni. U njemu je vrlo bitno istaći samo vrednovanje samih ustanova koji će u svakom slučaju da poboljša kvalitet rada predškolstva u Republici Srpskoj, ali i jednostavno vrednovanje koje će se vršiti od strane Republičkog pedagoškog zavoda. Ja se iskreno nadam da će sa nekim novim rješenjima određeni neki, tako nazovem, problemići koji su bili pojedinim članovima zakona biti otklonjeni, mislim, recimo kada je riječ o produženom boravku. Portparol projekta Evropska unija za civilno društvo Sanja Klisura istakla je da je obezbeđena tehnička podrška u organizovanju ovih javnih rasprava. Projekat za civilno društvo
koji je finansiran od strane delegacije Evropske unije u BiH i obezbedio tehničku podršku organizovanju javnih konsultacija između civilnog društva i predstavnika ministarstva u oblasti obrazovanja. Ministarstvo prosvete i kulture Republike Srpske organizovalo je javnu raspravu u Banja Luci, a narednih dana će biti održana i u Bijeljini, nakon čega ovi zakoni idu u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić i direktor Agrarnog fonda Ivan Novaković potpisali su danas sporazum o saradnji sa predstavnicima Udruženja proizvođača mlijeka i mliječnih proizvoda Blago Romanije iz Sokoca. Prošle godine mlijeko proizvođači ovog udruženja proizveli su 5 miliona litara mlijeka, a Grad Istočno Sarajevo i Agrarni fond će im ove godine izdvojiti finansijski podsticaj u iznosu od 50.000 maraka. Porast cijene energenata i same proizvodnje, pogotovo u mljekarskom sektoru, opteretio je poljoprivrednike i doveo u pitanje opstanak ove proizvodne grane. Potpisivanje sporazuma sa predstavnicima Grada Istočno Sarajevo, Udruženju proizvođača mlijeka i mliječnih proizvoda Blago Romanije sa Sokoca mnogo će značiti. Grad Istočno Sarajevo je na naš zahtjev i uz jedan konkretan razgovor sa gradonačelnikom izašao nam u susret ove godine da mliječne kartone poljoprivrednici, odnosno članovi udruženja Blago Romanije Sokolac, dobiju besplatno, odnosno ne besplatno, već da će ih platiti Grad Istočno Sarajevo preko Agrarnog fonda. Za nas je ovo jedan veliki podsticaj zbog toga što ta sredstva obično dolaze na naplatu od poljoprivrednika kad poljoprivrednici imaju najviše izdataka, odnosno u ljetnom periodu kada je koševina, žetva i sve ostalo. 70% proizvođača predaje mljekar Pađani i 30% Milko Sarajevo. Što se tiče cijene mlijeka, sirovog mlijeka na tržištu, znači jedna i druga mljekara prati dešavanja kakva je cijena sirovog mlijeka na tržištu. Ova cijena trenutna koje mljekare plaćaju nama proizvođačima ne može da pokrije ni osnovne troškove. Ako vam ja kažem da sam morao da prodam recimo na 10 grla, da sam morao prošle godine, odnosno proljetos, da prodam 2 grla da bi ovih 10 ishranio, onda možete misliti u kakvoj smo situaciji. Opština Sokolaca više od 600 km kvadratnih površine raspolaže značajnim poljoprivrednim potencijalima i tom površinom raspolažu vrijedni domaćini koji se uglavnom bave stočarstvom. Gradska uprava je prije mjesec dana ostvarila kontakt sa Udruženjem proizvođača mlijeka Blago Romanije koji broji 197 članova, rekao je gradonačelnik Ćosić. Ovih 50.000 maraka je nedovoljno. Mi smo u prethodnom periodu usmjerili nekih 28.000 maraka u podršku ljudima koji imaju plastenike, ljudima koji hoće da zasiju poljoprivredne površine na području 6 opština grada. Ovo će biti drugi oblik pomoći i pokušat ćemo još nekih 20.000-30.000 maraka, što bi ukupno bilo nešto oko 110.000-120.000 maraka iz budžeta Agrarnog fonda za ukupnu pomoć poljoprivrednicima. Mi smo zajedno sa gradom Istočno Sarajevo prepoznali važnost proizvodnje mlijeka na teritoriji grada Istočno Sarajevo. Ovih oko 200 domaćinstava sa Sokoca proizvodi, odnosno članova udruženja, proizvodi skoro 5 miliona litara mlijeka koji se otkupljuju i stvaraju se finalni proizvodi, tako da Agrarni fond evo, u narednom periodu će pomoći. Ćosić je najavio da će za 2023. i 2024. godinu biti izdvojeno još više sredstava za podršku ovom udruženju, jer se radi o ljudima koji na organizovan način proizvode mlijeko i daju ga u otkup, a u planu imaju i proširenje proizvodnje. U Modriči su danas predstavljeni projekti koji će se realizovati sredstvima Fondacije Mozaik i opštine Modriča. Ove godine podržani su projekti 17 neformalnih grupa mladih od 19 prijavljenih. Omladinska banka ove godine odobrila je realizaciju 17 projekata neformalnih grupa mladih. Među 17 odobrenih projekata našli su se i projekat Rekreativna zona Majna, čija je ukupna vrijednost 3000 maraka, i projekat za najmlađe vrijednosti 2250 maraka. Cilj projekta je da se uredi brdo Majna koji je iznad Modriče, da se obilježe staze, uredi vidikovac i da se ukloni dvije divlje deponije smeća koje postoje na tom brdu. Riječ je o produženom boravku, to znači da produženi boravak pohađaju djeca od 1. do 3. razreda i za njih moraju biti opremljene učionice, odnosno adaptiran namještaj za njihov uzrast kako bi što bolje uspjela ta realizacija vaspitno-obrazovnog procesa.
Vrednost svih odobrenih projekata neformalnih grupa mladih za 2022. godinu je 40.266 maraka, od čega su opština Modriča i fondacija Mozaik obezbedili 24.600, a doprinosi iz zajednice su 15.670 maraka. Da, prije svega angažujemo mlade, nevladin sektor u iznalaženju novih ideja po mjesnim zajednicama, zatim tu imamo njihov aktivizam i naravno sa samog aspekta budžeta imamo određeno učešće zajednice gdje se, dakle, direktno nevladin sektor uključuje u finansiranju ovoga, a mi sa fondacijom Mozaik izdvajamo određena sredstva. Imamo jedan veliki broj projekata koji se tiču čišćenja divljih deponija, dakle, ekološka osvještenost mladih, zaista ovim projektima dolazi do punog izražaja. Prvenstveno želimo da pomognemo mladima i da njima damo osjećaj da imaju podršku i da mogu da urade što god da požele na nivou svoje lokalne zajednice, a kasnije negdje da stvorimo idole od njih, tako što će pokazati da mogu i da registruju svoje kao samostalni preduzetnik ili generalno da daju neki društveni značaj svoje zajednici. Saradnja opštine Modriča i fondacije Mozaik traje od 2008. godine. Tokom ove saradnje realizovana su 152 projekta neformalnih grupa mladih iz Modriče, čija je ukupna vrednost 470.000 maraka. Također su realizovana i dva mikrobiznisa vrednosti 4.000 maraka. Pećina Rastuša, koja se nalazi u istoimenom Tesličkom selu, od proteklog vikenda ponovo je otvorena za posjetioce. U turističkoj organizaciji opštine Teslić ističu da je riječ o jedinom spomeniku prirode na teritoriji ove opštine, te jednoj od tri pećine u Republici Srpskoj koje su uređene za turističke posjete. Aktivnostima turističke organizacije opštine Teslić Pećina Rastuša, koja se nalazi u istoimenom Tesličkom selu, ponovo je otvorena za posjetioce. Već prvog dana jedini spomenik prirode na teritoriji ove lokalne zajednice posjetilo je nekoliko desetina posjetilaca, navode u turističkoj organizaciji, dodajući da je riječ o jednoj od tri pećine u Republici Srpskoj koja je uređena za turističke posjete. Trenutno, dakle, nudimo oko 350 metara osvjetljenih i uređenih staza za obilazak uz stručnu pomoć vodiča i jednu mini suvenirnicu, i to je ovo za nekakav početak, minimum uslova koji su potrebni da pećina počne da radi. Ovo je najveća pećina u takozvanom kompleksu Rastuških pećina. Pored njih imamo pećinu Rastušicu i pećinu Šljivačku koje se također nalaze na obroncima Hrenjinog brda, ali pećina Rastuša u kojoj se trenutno nalazimo je najpoznatija i najlakše je posjetiti. Pećina Rastuša prepoznatljiva je po takozvanim tigrovim šarama koje su primijećene na zidovima još samo dvije pećine u Evropi, a da ima izuzetan arheološki značaj potvrđeno je mnogobrojnim arheološkim istraživanjima koja su rađena u proteklim godinama, ali i decenijama. Tokom tih istraživanja pronađeni su ostaci pećinskog medvjeda i jedan fragment čeljusti pleistocenog vuka. Analizom tih uzoraka starosti kosti je procijenjena na nekih 18.000 godina. Također, tokom iskopavanja pronađeni su ostaci dva ognjišta koji su vjerojatno koristili preistorijski lovci. Utvrđeno je da je na jednom ognjištu vatra aktivno ložena nekih 400 godina. Novija istraživanja koja su vršena od strane stručnjaka sa Univerziteta Cambridge su pokazala prisustvo i određenih životinja koje u današnje vrijeme nisu karakteristične za ova područja, poput tigra, lava, leoparda, naravno radi se o prehistorijskim životinjama. Pećina je za posjetioce otvorena utorkom, srijedom, petkom, kao i u dane vikenda, i to u vremenu od 12 do 19 časova. Naplata ulaza predviđena je u iznosu od 3 konvertibilne marke po posjetiocu, dok je za djecu do 12 godina ulaz besplatan, poručuju iz turističke organizacije, dodajući da će sredstva prikupljena na ovaj način biti usmjerena na aktivnosti u okviru ovog spomenika prirode. Za naredni period predviđeno je i poboljšanje infrastrukturnog pristupa, postavljanje dodatne turističke signalizacije te drugih pratećih sadržaja. U holu gradske uprave u Prijedoru održana je humanitarna izložba slika učenika škole slikanja Borisa Eremića. Organizovana je povodom 16. maja, Dana grada. Sav prihod od prodaje slika bit će uručen porodicama poginulog borca i ratnog vojnog invalida.
Za humanitarnu izložbu izabrano je 10 radova od isto toliko učenika koji pohađaju školu slikanja Borisa Eremića, među njima je i rad Lare Petrović. Ja ovu školu pohađam već 6 godina. Ovdje je priložen moj rad abstraktno urađene breze sa dosta boja i veoma mi je drago što učestvujem u ovoj humanitarnoj akciji. Akademski slikar Boris Eremić ističe da su polaznici njegove škole slikanja oduševljeno prihvatili prijedlog za humanitarnu izložbu. Tim mladim ljudima da i oni mogu da učestvuju u javnom životu i na kraju krava i ovako je omenu humanom gestu. Predar je grad slikara, a ova škola postoji već 12 godina, kroz nju je prošlo preko 1000 učenika, preko 100 njih je već završila Akademija arhitekture svuda po svijetu, tako da nastavljamo tu pozitivnu priču koja je u stvari brend grada Predora, to je grad slikara. Od prodaje 10 slika skupljeno je 2000 maraka. Likovni radovi će krasiti hol gradske uprave do 18. maja i bit će predati kupcima nakon završetka majske svečanosti koje se organizuju povodom Dana grada. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i toplo vrijeme uz maksimalnu temperaturu vazduha do 26 stepeni. Sutra ujutro i tokom dana vedro, sunčano i toplo uz promjenljivu oblačnost. Kasno poslije podne moguće povećanje oblačnosti u pojedinim predjelima. Maksimalna temperatura vazduha od 20 do 26 u sjevernim predjelima i do 30 stepeni Celzijusa. Sutra ujutru i tokom dana vedro, sunčano i toplo vrijeme uz promjenjivu oblačnost. Kasno poslije podne povećanje oblačnosti u centralnom pojasu može usloviti ponegdje kratkotrajnu kišu ili pljuskove. Dnevna temperatura vazduha danas je iznosila od 21 do 26 stepeni, dok nas sutra očekuje od 20 do 26 stepeni, a u sjevernim predjelima i do 30 stepeni Celzijusovih. U četvrtak ujutru i tokom dana vedro, sunčano i toplo vrijeme uz malu dnevnu oblačnost. Predveče su mogući pljuskovi na jugu i centralnom pojasu. Maksimalna temperatura vazduha iznosit će od 21 do 27 stepeni, a u sjevernim predjelima lokalno do 30 stepeni Celzijusovih. U petak ujutru umjereno oblačno u južnoj polovini zemlje, ali suvo. U ostalim predjelima uglavnom vedro. Sredinom dana sunčano i toplo vrijeme uz jači razvoj oblaka poslije podne od centralnog pojasa ka jugu, što će usloviti prolaznu kišu ili pljuskove praćene grmljavinom. Maksimalna temperatura vazduha od 21 do 28 stepeni, lokalno na sjeveru do 30 stepeni. U subotu nas očekuje sunčano i toplo vrijeme kao i prethodnih dana, a u pojedinim predjelima moguće kratkotrajne padavine sa grmljavinom. Maksimalna dnevna temperatura vazduha od 14 do 27 stepeni Celzijusovih. Za kraj novosti još jednom pregled najvažnijih vijesti. Predsjedništvo BiH propalo kao politički organ. Svojim nefunkcionisanjem ruše Ustav, poručio Milorad Dodik. Na infuziji završilo 18 osnovaca iz Prijedora, vratili se sa Jahorine. Prihvaćeno povećanje plata od 10% za zaposlene u oblasti obrazovanja, nauke, kulture i pravosuđa, javnih službi i zdravstva. Sindikat uprave ovaj prijedlog jednoglasno odbio. 17. maja vanredna sjednica Skupštine Banja Luke u vezi sa novim cjenovnikom o javnom prijevozu. Vrijeme sutra, sunčano i toplo, temperatura do 26 stepeni. Novosti televizije K3 su završene. Ponovo smo tu nakon emisije Potez. Hvala za pažnju i prijatno večer.